Šta spaja člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i premijera Mađarske? Zašto je Orbanu važno da sačuva Dodika od sankcije Evropske unije? Teži li Viktor Orban izlasku Mađarske iz Evropske unije, destabilizaciji unije ili u pitanju nešto treće? Dobrodošli u Kontekst, ja sam Dalija Hasanbegović. Njemačka predlaže sankcije članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Mađarska je jedna od zemalja Evropske unije koja se tome protivi, to je potvrdio i premijer Viktor Orban 21. decembra. Orban smatra da bi sankcije Dodiku, kako on kaže, dodatno narušile stabilnost Zapadnog Balkana. O tome što stoji iza približavanja te dvojice političara i šta to znači za budućnost političkih odnosa između Mađarske i Bosne i Hercegovine, o tome govorimo u ovom kontekstu. Naši gosti su u Budimpešti je sa nama Gabor Bodiš, novinar, nekadašnji urednik radija Slobodna Evropa. U Novom Sadu Aleksandar Popov, direktor Centra za regionalizam i u Sarajevu Jahija Muhasilović, vanredni profesor na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu. I svima želim dobrodošlicu u ovo izdanje Konteksta. Gospodine Bodiš, krećemo od vas. Kako vi objašnjavate podršku koju Milorad Dodik dobija od mađarskog premijera proteklih godina, ali naročito ovu koju dobija proteklih mjesec dana. Kakav je istorija tih odnosa i šta od toga ima Viktor Orban, a šta Milorad Dodik? Ova ljubav između gospodina Dodika i mađarskog premijera nije duga. Ona je zapravo počela pre dve godine, malo više od dve godine, 2019. godine. Pre toga, to je da bi se shvatio kontekst, pre toga treba reći da Viktor Orban već dugo vremena i njegova vlada deluju na Zapadnom Balkanu. Najpoznatije je da su dali i materijalnu i medijsku pomoć Janezu Janši u Sloveniji i Nikoli Gruevskom u Severnoj, tada još Makedoniji. Ali je nova stvar i najbolji odnos na Zapadnom Balkanu između Mađarske i jedne zemlje, to je između Mađarske i Srbije. To su dve zemlje sa skoro potpuno istim režimom. I što se tiče medijske slike i sve ostalo, to su potpune dve iliberalne, odnosno neliberalne države u ovom regionu. Pa prema tome, ljubav prema Aleksandru Vučiću se prelila sad i na Milorada Dodika. Ako posmatramo opet malo šire, tačno se ne zna šta je to materijalno šta može da veže Viktora Orbana za Milorada Dodika. Međutim, sve što Mađarska čini na Zapadnom Balkanu, sad da ostanemo samo na ovom terenu, to je u skladu sa onim što su Putinovi interesi na Zapadnom Balkanu. To je tolika podudarnost između stavova Budimpešte i stavova Moskve, što se tiče, ne samo što se tiče Zapadnog Balkana, nego i Ukrajine, ali to je druga tema, da to ne može biti slučajnost. I šta mislite da stoji iza toga? Iza toga stoji povezanost Budimpešte i Moskve, odnosno Putina i Viktora Orbana. Tu je i materijalna podloga, recimo 10 milijardi ruskog kredita za mađarsku nuklearnu centralu. Ali i mislim da je i namera ili pretpostavljajuća namera Viktora Orbana da borbom protiv briselske demokratije, odnosno protiv EU, da će dobije ponovo izbore. Znamo da je
pre 4 godine, 3,5 godine je dobio izbore na osnovu propagande protiv migranata. A sada je na redu propaganda, to je na redu već godinama, ali sad se intenzivira i propaganda prema Briselu i briselskoj birokratiji. A spomenuli ste tu materijalnu podršku i Viktor Orban je sam obećao Miloradu Dodiku, dakle financijsku podršku Mađarske entitetu Republika Srpska u iznosu od 100 miliona eura. Ima li premijer ovlasti da da takvu podršku i kako će naći ta sredstva? Viktor Orban u Mađarskoj ima sva sredstva. U Mađarskoj odlučio o svemu samo jedan jedini čovjek, on se zove Viktor Orban. Pa prema tome 100 miliona evra to je mala suma u odnosu na ono što je došlo u ovu zemlju, u Mađarsku, recimo samo posljednjih 10 godina, između 40 do 50 milijardi evra je pristiglo od Evropske unije protiv koje se vodi Viktor Orban i njegova vlada. Gospodine Popov, vi poznajete člana bosansko-hercegovačkog predsjedništva Milorada Dodika iz mnogih i nešto drugačijih situacija nakon rata. On je učestvovao u raznim regionalnim mirovnim inicijativama koje vi potičete sa svojim kolegama širom regije. Kako biste vi objasnili ovu njegovu, da je nazovemo tako, metamorfozu od reformiste i socijaldemokrate do ovoga što je Milorad Dodik danas? Pa sad ja bih mogao da budem malo ironičan pa da kažem da izgleda da ga je neko zamenio. Kao ono kad se zamene bebe u porodilištu. Ili da mu neko sipa nešto u kafu, ali u dugom periodu. Vi ste u pravu, Milorad Dodik je bio domaćin u Banskim dvorima, se 2000. godine održala prva sesija Igmanske inicijative. Imali smo tada puno njegovu podršku i podršku njegovog kabineta. I taj Dodik, ja imam i stenogram svega toga što je rečeno na toj prvoj sesiji, imam i ono što je on rekao, taj Dodik nije ovaj Dodik koga ja sada znam. Ali šta se desilo? On je 2006. godine, 2005. godine uzešio nacionalističko konje jer je shvatio da je to dobitna kombinacija i u Bosni i Hercegovini i inače na ovim prostorima. I video je da ga taj nacionalistički konj uspešno vodi kroz karijeru, kao što je Milošević u Kosovu polju, kad je izgovorio ono, niko ne sme da vas bije, onda je on istu stvar uradio i to ga je nosilo kroz karijeru. Međutim, kako je vreme odmicalo, on je sve više ulazio u takve jedne vode, i vuko je poteze koje su ga sve više i više vukle, u stvari terale u ćorsokak. On je na ovaj način prikrivao verovatno i neke druge stvari koje su se dešavale, a koje ne bi smele. Ovdje je reč o korupciji i mislim da su Amerikanci to visoko rangirali kao problem u Bosni i Hercegovini. I on stalno povlači nove poteze, pomera te crvene linije, ali ja mislim da je sada došlo do neke krajnje tačke gde je on svojim potezima, ja ne aboliram ovdje ni druga dva predstavnika konstitutivnih naroda, ali on je svojim potezima ovdje doveo bosansko-hercegovačku krizu na neki vrhunac. I tu se onda, evo to je taj sada Dodik koga sada imamo. Ja kažem, ne mogu da ga prepoznam od onog Dodika koji se i tajno sastao 2004. godine u Peruđi, 1994. godine u Peruđi sa predstavnicima Bošnjaka i Hrvata, sa ciljem da se dogovore o gradnji ne drugačije Bosne i Hercegovine nakon završetka rata. Dakle, to kao da nije isti čovjek u pitanju. Ali evo, on je taj koji jeste sada, trenutno je najdestruktivniji činilac na domaćem terenu, a evo, pridružujemo se niz drugih spoljnih faktora. I mislim da Orban ovdje odrađuje ono što Vučić zapravo ne sme, a to je da daje otvorenu podršku njegovim
Upravo to želim da vas pitam. Šta sad spaja Milorada Dodika, Viktor Orban, Aleksandra Vučića? Viktor Orban s jedne strane podržava ulazak Srbije u Evropsku uniju, iako je u recimo otvorenom sukobu sa Briselom. Srbije i Mađarska se povezuju novom prugom. Kakva je sad tu veza? Pa tu su Viktor Orban i Vučić, oni su braća po autoritarnosti. I tu to traje već dugo vremena. Viktor Orban je veliki sada prijatelj iz Srbije i Srba. Tako da na ovaj način, kažem, ovo što sam započeo, on podržava Dodika na onaj način kako bi ga podržavao verovatno Vučić kada ne bi bio pod međunarodnim pritiskom. Međutim, ovde kada je reč o tome, o podršci Mađarske prijemu Srbije u Evropsku uniju, to je po meni jasno. Radi se o tome da se ojača ta autoritarna grupacija unutar Evropske unije koja je uništavanjem vladavine prava u svojim zemljama i u stvari urušavanjem zapravo doveo Evropsku uniju u veliku krizu. To je cela Višegradska grupa Matene, gde je Orban u dobroj meri prednjači teranjem i NATO Evropskoj uniji. Zapravo oni bi hteli da prilagode Evropsku uniju sebi, a ne oni da se prilagode vrednostima i pravilima Evropske unije. Tu je i Janez Janša, naravno, koji je započeo ovu priču sa strane, sa onim čuvenim non-paperom koji se pojavio odjednom prošle godine. Tako da ta autoritarna grupacija njima odgovara da pojačaju svoju poziciju unutar Evropske unije prijemom novih autoritarnih članica, jer bi onda oni bili pod manjim pritiskom onih starih članica, starih demokratija koje zapravo ne podnose jedan takav, ne podnose takve režime koje odudaraju od standarda Evropske unije. Gospodine Muhasileviću, šta po vašem mišljenju Viktor Orban želi postići ovim posljednjim, recimo tako, problematičnim izjavama o izazovima ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju zbog, kako je izjavio, integracije 2 miliona muslimana. S jedne strane, čini se najmanju ruku čudna izjava s obzirom da po podacima još starim iz 2016. 5% populacije Evropske unije čine muslimani, to je negdje oko 26 miliona ljudi. Šta, pretpostavlja se sad ih je još i više. Šta je po vama najproblematičnije u toj izjavi Viktora Orbana? Mislim da je Viktor Orban sam svjestan da 2 miliona muslimana u Evropi nisu problem, s obzirom da imamo preko 20, a možda i više miliona muslimana koji su trenutno u Evropskoj, koji žive na prostoru Evropske unije. Međutim, ono što Orban zna i ono na što cilja je zapravo populizam, klasični populizam, jer on je svjestan da u Evropi postoji određeno nezadovoljstvo rastom muslimanske populacije, pa on u suštini igra na tu kartu. Međutim, šta je možda po pitanju Bosne i Hercegovine, možda neki potencijalni problem koji Orban i ljudi oko njega vide je što je Bosna u tom smislu u većem dijelu je najviše muslimana na prostor Bosne i Hercegovine, i ona je kao nacionalna država, odnosno kao suverena država, bi mogla da uđe u Evropsku uniju. Mislim da on govori u tom kontekstu. Vi znate da Evropska unija ima taj neki bipolarni stav po pitanju onih evropskih zemalja koji imaju muslimansku većinu. Tu nije samo Bosna i Hercegovina, imate pitanje Albanije, još veće možda pitanje Turske. Sve to, međutim, složio se sa prethodnom dvojicom kolega, sve to u suštini marginalna tema kada je u pitanju Orban i njegov nastup. Njegov nastup je primarno populističke prirode i on je svjestan da taj narativ koji on spominja, evo vidimo i Bosnu i Hercegovinu uključuju, taj narativ je vrlo popularan u određenim krugovima Evropi i to je narativ koji zapravo, nažalost, sve više donosi glasova Evropi. Tako ja mislim da je ovdje posljedi čisti populizam. Je li ta izjava samo tog vrh ledenog brijega, recimo to tako, tog rastuće islamofobije u Evropskoj uniji, ili Orban želi slati poruku svojim glasačima, svom glasačkom tijelu? Čuli smo gospodina Bodiša i gospodina Popova, oni su se dotakli upravo te populacije. Pa mislim, pazite, Orban načelno, jel, govoreći, a to vidimo iz njegove izjava, jeste islamofob. Međutim, prije svega on je političar. A političari uvijek više računaju na glasove nego u većini slučajeva.
sigurno tu ima izuzetaka. Međutim, ono što im je primarno u njihovom političkom nastupu, a Orban u tom smislu nije izuzetak, jeste politička popularnost. I kao što sam malo čas rekao, nažalost, ta priča o islamofobiji i o nekakvim muslimanima u Evropi kao nekom petokolonaškom faktoru, odnosno faktoru nestabilnosti, nažalost, ima sve više podrške među određenim evropskim glasačima. Ali stvar da bude apsurdnija, činjenica da je izabrao u ovom slučaju Bosnu i Hercegovinu, odnosno Bošnjake, apsurdna je činjenica samim tim što su Bošnjaci kao autohtoni narod u tom smislu uz Albance, jel, unikatni kao autohtoni Evropljani koji su muslimani i koji se kroz svoju historiju više puta pokazali i dokazali da su zapravo možda primjer multikulturalnosti i suživota sa stepenicima drugih vjera. Gospodine Bodiš, rekli ste da Viktor Orban ima apsolutnu moć. A kako mađarska javnost, kako opozicija, mediji, kako oni percipiraju ovu podršku Viktora Orbana, Dodiku, najavu da će glasati protiv sankcija koje predlaže Mađarska, najavu financijske pomoći i sl. Pre svega ja sam to uživo odgledao, taj intervju, zapravo konferenciju za štampu, od 2,5 sata i posle ponovo pogledao i on se spremao da izgovori tu rečenicu i nije slučajno da je on odgovorio na pitanje jednog od svojih saradnika, zapravo jednog portala koji je pod punom kontrolom Orbanove vlade. I ja mislim da po reakcijama iz štampe, ovo reakcije u Bosni i Hercegovini na ovu izjavu su preneli samo listovi, odnosno portali koji su nezavisni. Ni jedan režimski portal ili novine nisu prenele reakcije iz Bosne i Hercegovine. Ja koji ih pratim svaki dan, svaki čas, ja bar nisam video. Video sam jednu pod znacima navoda analizu jednog portala koji je, već se ponavljam, koji je pod potpunom kontrolom Fidesove vlade i ta analiza kaže da Balkan, Zapadni Balkan, ponovo postaje bure baruta i to pre svega zbog islamskog faktora, nije samo u pitanju Bosna i Hercegovina, nego je u pitanju i recimo Kosovo i Albanija koji bi da se ujedine i u pitanju jug Srbije, Sandžak i tako dalje. Tako da tu taj proces, da tako kažem, i islamofobije je u toku u Mađarskoj. Pre svega mislim da je to u cilju pobede na sljedećim izborima u aprilu sljedeće godine, jer je to pre svega upereno protiv migranata i sa tom politikom, sa propagandom, Viktor Orban je treći put uzeo dvotrećinsku većinu, sada je malo u težoj situaciji, zato treba da pojača, tako da možemo očekivati. A kakve su šanse, gospodine Bodiš, opozicije i koliko se uopšte razlikuju stavovi opozicije u odnosu na ove stavove Viktora Orbana? Opozicija se sastoji od 6 stranaka i mogu da kažem da su svi na suprotnoj strani i što se tiče ovog pitanja. Postoji, istinu za volju, postoji oprez kod opozicije i nisu protiv, recimo, otvoreno protiv ograde koju je Viktor Orban sagradio između Srbije i Mađarske, zbog migranata. I oprezno se daju izjave, ali što se tiče Zapadnog Balkana, ja mislim i koliko sam čuo od njih i koliko ih poznajem, ja mislim da su oni na suprotnoj strani. Gospodine Popov, kako se sve ove populističke, desničarske poruke, izjave, potezi, kako se reflektuju recimo na život u sredinama poput Vojvodine?
ovdje u Vojvodini, koja je poznata kao multietnička regija, koja je poznata po toleranciji, po tome što je ovdje u mirnom suživotu živi 26-27 nacija, ona, tu je došlo do početka remećenja međunacionalnih odnosa u vrijeme još Miloševića. Radikali su tu učinili svoj posao, sjetimo se samo da je pod njihovim pritiskom došlo do iseljavanja i Hrvata iz nekih mjesta u Sremu, da je, su nuđena dva sendviča i autobusa onima koji dalje putuju, što je na, kod nas, starosedeoca koji smo navikli na ovako, ovakav suživot, gdje je muzika za uši, čuti druge jezike, gledati druge običaje, gdje se deca od malih nogu tome uče, to je za, za nas je to bilo poražavajuće. Mislim da je to u dobroj meri doneseno s polja. Ovo sve što se sada dešava, to je nastavak toga i mene sve više brine to što je Vojvodina sve manje onakva kako ja pamtim iz mladosti. Mi imamo sada nešto što ja nisam mogao da sanjam da će se desiti. Imamo monoetničke kafiće, na primjer. U jedne kafiće idu mladi Srbi, u druge mladi Mađari, na primjer. Ja sam se čudio nekada kad sam čuo 60. godina da postoji u Prištini Kozor, s jedne strane šetaju Srbi, s druge Albanci, i nisam mogao da verujem da tako može nešto slično da se desi nama. Dakle, ovaj desničarski, populistički, nacionalistički trend koji se sada dešava, on ugrožava zapravo suživot ne samo u Vojvodini, nego generalno na ovim prostorima. I to je ona žiška koja zapravo može da potpali neki plamen, ne daj Bože, na ovim prostorima. I otuda sve te izjave koje dolaze sa raznih strana, nije tu samo Orban. Orban je kao čovjek iz Europske unije obrukao zapravo i svoju zemlju i Europsku uniju jednom rasističkom izjavom. Ali tu su, pogledajmo samo Zorana Milanovića, također iz Europske unije, a sam Dodik je govorio i on i Milanović su govorio o tome kako muslimani, kakav miris imaju, kakav miris ima Sarajevo ili Bošnjaci, odnosno kako i oni zovu muslimanima. Dakle, to je nešto najružnije što je moglo da nam se desi, da na ovim prostorima počne da se govori jednim takvim jezikom, u čega se ja kao građanin i Vojvodine i Srbije i ovog regiona, ja se osjećam posebno. Ali svi ste rekli, oni se obraćaju svom glasačkom tijelu. Šta nam onda to govori o glasačkom tijelu? Pa znate šta, ne valja u tome što se ovdje populizam i nacionalizam, pa uzmite samo i neke drugi prostore, ne samo naš region, da populizam i nacionalizam se uvijek dobro primaju. Na to su neka otporne prilično ove stare demokratije. Ali ako je u jednoj Njemačkoj 30. godina mogao jedan Hitler, jedan čovjek koji nema nikakav kapacitet, ni intelektualni, bilo koji, da zavede mase. Dakle, zavođenje masa je veoma lak posao ako se naiđe na plodno tle. A ovdje mi imamo još tragove onoga što se dešavalo 90. godina. Dakle, imamo sve i strahove i ono što je posticano i neki dobar trend smo mi imali. Evo, kroz Igmansku inicijativu, mogu to kažem, početkom pretprošle decenije, znači početkom ovoga veka, u prvoj deceniji ovoga veka, kada je nešto izgledalo obećavajuće da će se prevazići svi ti problemi i taj govor mržnje i da neće više nailaziti na plodno, to je puno su činili i mi, puno smo činili iz nevladinog sektora, ali i političari su bili drugačiji u tom periodu. Uzmimo samo jednog Mesića koji je slao poruku da glavni grad Hrvatima nije Zagreb, nego Hrvatima u Bosni i Hercegovini nije Zagreb, nego Sarajevo, ili Josipovića i tako dalje. Tadić, bilo je tu puno reči pomirenja, da bi onda kada su došli na vlast i u Hrvatskoj i u Srbiji političke opcije koje su bile na vlasti 90. godina, onda je krenula, po meni je tada krenula cela ta priča i onda je počeo taj populistički, nacionalistički jezik koji je sve više primao, uzimao maha, a kraj kod običnog sveta to se nažalost prima, posebno ako ide uz neka obećanja o, i uz materijalno obećanje, to je populizam, a onda na to se naleže i nacionalizam.
I došli smo do ove situacije. Gospodine Muhasiloviću, kako vi vidite odgovor zvanične politike Bosne i Hercegovine ili probosanskih strana na izjave i poteze mađarskog premijera? Kakav bi tu bio i trebao biti taj mogući odgovor? Relativno sam pozitivno iznenađen da su ne samo državne institucije, već i ostale institucije unutar Bosne i Hercegovine, Islamska zajednica u prvom redu, pa i niz drugih institucija, su žustro reagovali na izjave Viktora Orbana. Naravno, tu se sada pridružile u odgovoru na fašističke i šovinističke izjave Viktora Orbana svi oni koji su zainteresovani da Bosna i Hercegovina bude stabilna i normalna zemlja, i na to im svakako treba zahvaliti. I u ovakvim kriznim situacijama zapravo se pokazuje da unutar Bosne i Hercegovine postoje zdrave snage koje su sačinjene od svih naroda koji žive u Bosni i Hercegovini, znači ne samo od Bošnjaka, već i od ostalih naroda. Tu ima zdrave i vitalne snage koja je spremna da stane u odbranu Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, evo konkretno u ovom slučaju, i svih onih vrijednosti zapravo za koje se Bosna kroz svoju historiju zalagala. To je multikulturalnost, tolerancija i poštivanje svog komšije, poštivanje vjere svog komšije, etniciteta i tako dalje. Ja sam, eto, konkretno ovih zadnjih mjeseci, ovo što se dešava ne samo vezano za izjavu Viktora Orbana, već i Milorad Dodikovo, što u suštini ruši Bosnu i Hercegovinu. Vjerovatno ste i vi se osvjedočili da vjerovatno iznenadili, ali kako u Bosni i Hercegovini zapravo postoji ta jedna vitalna i jaka snaga koja se spremna nositi na sve oni koji su spremni da vrijeđaju, ponižavaju i dugoročno da ruše ono što jeste Bosna i Hercegovina. Međutim, naravno, ovo nije dovoljno, reakcije same po sebi nisu dovoljne, treba raditi u tom smislu i konstruktivistički, odnosno treba se truditi svi oni koji su zainteresovani da Bosna i Hercegovina zaživi i preživi kao normalna država, bi trebali uzeti aktivnije učešća i efikasnije raditi na jačanju njenih institucija, jer bez jakih institucija Bosne i Hercegovine nema Bosne i Hercegovine kao države, a Bosna i Hercegovine, ukoliko ne bi bilo kao države, neće biti svih onih pluralnosti zapravo koje je država zastupa. Evo, javljaju mi kolege iz režija, smo stigli do kraja. Ovo je tema u kojoj smo govorili o odnosu mađarskog premijera, a u stvari otvorili smo i puno drugih tema. Rastuća islamofobija, rastući desničarski pokreti, nacionalizam. Dosta negativnih pojava i ovo su produkti svega toga. Hvala vam najljepša na vašem izdvojenom vremenu. Vama, poštovani gledatelji, hvala na pažnji. Mi podsjećamo da ovu i sve ostale naše emisije možete naći na portalu balkans.aljazeera.net. Do narednog susreta. Doviđenja.